Kvalitetna prihrana kao glavni činilac visokog i stabilnog roda igra ključnu ulogu u poljoprivrednoj proizvodnji. Aleksandar Smiljanić iz mačvanskog sela Belotića ima plasteničku proizvodnju povrća već godinama. Povrće se uzgaja i na otvorenom polju, a kvalitetna hraniva i đubriva kompanije Timak Agro, koja koristi već punih 10 godina, mnogo mu pomažu u ostvarivanju željenog prinosa. Ovaj uzorni povrtar bira Eurofertil đubriva kao glavnog saveznika na njivi. Kad god imamo neki problem, zovemo jednog, drugog, trećeg, šta znam, šta da bacimo, u kojem momentu, u kojem uzrastu biljke, konkretno lubenice i paprike, kupusa, šta znam, kad šta imamo. Urade nose zemlju na analizu i onda nam preporuče šta da bacimo, u kojoj količini po hektaru. Od đubriva, od Eurofertila, koristimo 60 sedmicu i 50 jedinicu. Prethodnih 60 godina kompanija Timak Agro konstantno poboljšava svoje rešenja s ciljem da ponudi proizvode u ishrani biljaka koji će unaprediti poljoprivredu na ekološki prihvatljiv način. Na imanju u Mačvanskom Belotiću se primenjuje kompletna agrotehnika uz strogo poštovanje karence i sve u dogovoru sa stručnim saradnicima kompanije Timak Agro. Pošto su znači, u toj nekoj udarnoj povrtarskoj proizvodnji zastupljene paprika i bostani, odnosno lubenice, odradili smo ranije godine analizu zemljišta i na osnovu te analize zemljišta smo utvrdili da njihovom zemljištu fali dosta znači, fosfora i kalijuma, kao i kalcijuma, te smo na osnovu znači, tih analiza zemljišta preporučili da se u zaoravanju koristi Timakovo đubrivo Euronatur P26 sa naglašenim fosforom i kalcijumom, da bi nadoknadili ta dva elementa, a pred sadnju poljoprivredni proizvođač je odradio Timakovo MPK đubrivo Eurofertil Top 51 u kombinaciji sa Timakovim isto đubrivom Eurofertil 67 N Pro, kako bi obezbedili biljkama paprike i lubenice u nekom daljem periodu dovoljne količine kalijuma i ostalih makro i mikroelementa za siguran i kvalitetan rod. Istraživački tim kompanije Timak Agro, koja u Srbiji posluje godinama, vodi se prirodnim mehanizmima oponašajući njihove ključne osobine i nudi efikasne rešenje za potrebe različitih vidova poljoprivredne proizvodnje. Kad je reč o intenzivnoj proizvodnji povrća, svaki segment mora da se isprati sa puno pažnje kako bi biljka dobila sve neophodne mikro i makro elemente. Također, pošto je povrtarska proizvodnja jako intenzivna proizvodnja i naši domaćini koriste znači, sistem za zalivanje kap po kap, preporučili smo im da kroz duži period znači, proizvodnje koriste Timakovo vodotopljivo KSC đubriva, koja im znači, pomažu da se povrće što bolje u korenju formira, što više kvalitetnih cvetova, da formira što kvalitetnije plodove i da se otklone sve neke nepovoljni faktori znači, koji se javljaju dužeg perioda tog vegetacije. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.